daj ga, Karću! Karću! Za treću borbu da pripremi Musa Omanović svoga Macana i Cigu Šaban Ljuvarđija. Da, ne žuri. Prima, tri. Piva, so, košpice. Izvornu televiziju snima sve, bilježi
ove prelijepe predjele ovdje u Ričici kod Muhameda Jeske Mušije. Neka se vidi šta je Bosna i Hercegovina. Moraš kočit, od koji se podograju. Zećo, Zećo, to sad koji to sad? Ajmo navijači Fehima da vidimo. Gdje ste? Tako, tako. Eno i Fehim Mujkić gore pod onim kestenom. Tako, Fehim, digni ruku. To su sada unut. Je u Leni uz Zeću. I dobio ime od Dide. Je li tako, Fehim? Eno, legenda do njega. Sve se legende poredale. Usor naut. Eto to. Znači, tradicija se prenosi s koljena na koljeno i ovo će ostati, ako Bog da, pravo zaštita Bosne i Hercegovine. Kao što i treba. Ne trebamo se stidjeti svoga pečata. Ovo je pečat Bosne i Hercegovine. Ovo je kultura sigurno. Kad kažem kultura Bosne i Hercegovine, na ove skupove za obezbeđenje ljudi dođe svega 3 do 4 čovjeka samo radi reda, da se vidi šta je, ali na utakmice neke koji govore da je sport i kultura, više imamo obezbeđenja nego posjetilaca. Manifestacija kod Muhameda Jeske Mušije, to je tradicija i prije rata. Ričica je bila baš u ovom periodu, negdje sredina avgusta, znači prije ratnih dana. Eto, Muhamed i Jesko njegovcu nastavili i hoće da se to i dalje bilježi i da ostaje tradicija. Svaka čast njima koji to čuvaju za svoje podneblje. Još jedan puta obavještavamo za treću borbu da pripreme Musa Ormanović i Šaban Jularđija svoje bikove. Uvijek!
Idemo još jednu reklamu, kako kažu, gdje zire, gdje je godušan. Gost dana, niko drugi nego Jana, omladino, čujte dobro. Gost dana, atraktivna i izrazito, sigurno dobra Jana. I okolo iznutra, pa i sa grlom, kod zireta u godušu. A da bi bio još bolji spektakl, kod zireta pobrinuo se sa dobrim borbama bikova. 17 borbi bikova, glavna i udarna borba između bijelog i lička, bijeli Karlo Mandurić i ličko Amel Pivolić. Zatim Dikson Hamid Karić i Kobrica Adi Sejdić i još mnogi drugi, to ćemo još poslije, to je samo za početak, ali glavno i odgovorno je gost dana niko drugi nego Jana. Mjerili su se Zeće, dobro mjerili, evo sad, da li će sutra se pokajati koji, što je se uhvatio, ostaje da se vidi, ali šta će, neće nikdo da se razmišlja, vlasnik određuje hranu, kretanje i sve, znači ne treba mu glava da razmišlja. Ajmo još jedan aplauz da i nagradimo. Kako? Zadovoljni smo sigurno već sa ovom drugom borbom, a imamo još, znači 19 borbi. Muzički dio programa, tamo je razde band Dženeta, bit će na pauzi, znači dobre janjetine, ćevapa, piletine, sve ima i vafla, evo vidimo ovi momci nosaju i kikiriki i gotovo. Gotovo, dobili smo pobjednika, Bik Zećo od Fehima Mujkića Vranjska. Čestitke, moje lično ime i ime organizatora, a Anesu Kariću mnogo sreće za daljnje takmičenje.